s tim što je tada bio zadužen Mustafa Sulim Pašić za udruženje i angažovan da se ta oprema izuzme iz udruženja i da se izmesti na Bjelave u meteorološki zavod. Mnogi radioamateri, mnogi ljudi su pristigli u pomoć da se oformi prislično ometački centar i centar veze armije BH, gdje nam je neizmjerno pomogao gospodin Šuman, gdje je preuzeo komandu nad tim centrom i taj centar je direktno slao informacije u predsjedništvo. Mi smo naše pultove izmjestili na vrijeme, mi smo naše stanice prepravili na vrijeme, imali in vozlima, slušali agresorsku stranu, znali šta spremaju. Ono čuveno gađaču Velušće, ako ste slušali šta ja znam, i razbucite im pamet četničkog generala Ratka Mlača, znači to su otkrili jednom dijelom taksiti. Mi smo prvi taj snimak upatili, dali televiziji, dali u javnu, šta ja znam. Turci ponovo Velišiće, masaciju s jedne i s druge strane i predsjednicu. Razumem. Vukašinović, Turci da ne mogu da spavaju, da razlučimo pamet njihovu. Tako da je taj sistem veze odlično funkcionisao do datog momenta mobilizacije, gdje se je tada taj sistem veze prepolovio u dva sistema veze, to jest prislično metački, gdje je kasnije Italijan preuzeo taj dio prislično metačke veze s tim što je oformio obavještajnu upravu armije BH. A ovaj dio drugi je ostao kao centar veze broj jedan za korpus armije BH. Mi smo konkretno radili velikim dijelom na obavještajni dio, znači gdje smo pokrili tada u to vrijeme maltene sve oficire Jugoslovenske narodne armije. Znali smo im stanove, znali smo im djecu koja su smjena u školi. Znači to se sve radilo preko radio taksija i preko naše stanice. Mi smo imali toliko u blokadu tada u to vrijeme stavljenu da nas nisu mogli četnici slušati. To su ljudi izmislili, lično su to ljudi, naši ljudi izmislili blokadu našoj stanci, da nisu nas oni mogli, kako mi to kažemo, provaliti u to vrijeme šta mi radimo. A mi smo, znači, grad u to vrijeme pratili Lapšnice do Iliđe. I onda imali smo dosta podataka u to vrijeme, pogotovo u oficira tadašnjeg Slovenske narodne armije, počevši u to vrijeme, ja se dobro sjećam, možda da spominjem neki moj dio mog rada u to vrijeme, pokrivanje generala Kukanjca u tadašnjoj Omera Masića, sadašnjoj Omera Šehovića, doktora Taušana u vojnoj bolnici, šta spremaju, kako spremaju. Mi smo u to vrijeme znali gdje smo traljeska gnjezda u vojnoj bolnici. Razumiješ? Samo i nismo smjeli dirat. Jer nije to bila neka sad nešto raspuštena neka grupa pa svak djeluje kako hoće. Znači morali smo čekat komandu šta da se radi i u to vrijeme kad se radila operacija iseljavanje vojne bolnice, mi smo bili ti prvi koji smo ušli u vojnu bolnicu i rekli na sedmom spratu, ja konkretno na sedmom spratu je mitraljez M53 sa vrećama, stavio ga je taj, a oni su u to vrijeme izgledali kao nevinašca, ti doktori, ljekari, intelektualci, jel? Na onaj kasniji potencijalni ubice. Ono što bih naveo vezano za jedan, da kažem, događaj, to su čuvene sarajevske banane na Bistriku, gdje su učestvovali sarajevski taksisti. Ja sam u to vrijeme bio komandir vezanom sastavu milicije Bistrik. Mi smo držali punkt na tranzitu kod stare bistričke stanice i 23. novembra zaustavili smo 5 šlepera firme Rumija Trans iz Bara, koja je provozila eksploziv, odnosno rakete za raketnu bazu Borač, bivše JNA kod Kalnovika.
U svakom kamionu se nalazilo po 25 tona raketa, odnosno eksploziva za iste, sa bojevim glavama. I mi smo se organizovali tu noć, odnosno taj dan čitav, i tu noć zajedno sa zelenim berekama i sarajevskim taksistima. Da kažem, došlo je do događanja naroda, gdje smo blokirali taj transport sa tih pet šlepera. Došla je vojna policija, došla je vojska. Došao je gospodin Mohamed Čengić, koji je vršio pregovore sa tadašnjom JNA. I da kažem, došlo se do jednog sporazuma da se taj transport pusti do baze specijalne jedinice MUP-a RBIH u Krteljima. Mi smo propratili taj transport sa pet šlepera. U toj pratnji su bili sarajevski taksisti, koji su dali nemjerljiv doprinos da taj transport, da kažem, ne ode u ruke agresora. Taksisti su bili jako dobro i međusobno organizovani i stavljali su se oni u službu sigurnosti tada svim svojim dijelom. Samo ću jedan primjer da navedem, da u pripremi za zlo koje nas je zadesilo, komandant Republičkog štaba teritorijalne odbrane, izvjesni Drago Vukosavljević, bio je pripremio kompletnu dokumentaciju Republičkog štaba da je odnese, da je opljačka, da je odnese. Na moj poziv taksisti su blokirali zgradu predsjedništva Bosne i Hercegovine, tada gdje je bilo njegovo sjedište, i spriječili smo to odnošenje kompletne dokumentacije Republičkog štaba teritorijalne odbrane. Zahvaljujući nesebičnom i energičnom djelovanju taksista grada Sarajeva. S kolegama sa Vlašaršije smo držali odstupnicu iz grada Sarajeva. Jedne noći se je desio jedan specifičan događaj koji je za nas bio nepomljiv. Na samom izlazu iz Sarajeva je bila policija Stari grad i bio je komandant Starog grada kod vješnice. Kada sam čuo iz daljine jako zavijanje sirena, kada sam pogledao iz obalu, vidio sam da ide negdje oko 20 hitni pomoći, pa sam se upitao šta se ovo dešava. Međutim, taj policajac mi je rekao da je bilo neko veliko ranjavanje na Palama, na Romaniji i ovo. I smatrajući da to treba da oni prođu, međutim, mi smo po sumnjivih nekih razloga zaustavili te hitne pomoći. Te hitne pomoći bile su pune naoružanja. Taksisti su tu bili i oni su krenuli da izlaze kako je koji izlazio, tako su naša i taksisti i ovi zelene beretke i svi redom, svi smo bili jedno, počeli vaditi iz automobila, iz vrata, iz GPK-a, od njih uzeti naoružanje. Kasnijim saznanjima sam saznao da je to bila jedna velika namještaljka, izvlačenje doktora iz grada Sarajeva, da ne bi mi imali doktore, da ne bi imao koda naše ranjenike zbrinjava. Čuli smo da je napad bio na pitomce policije. Na Marijin dvor sam ostavio auto i krenuli smo, nas 4-5 taksista, krenuli smo između publike te koje su bili, oni su već počeli pucat. Evo ovdje se na mostu vidi i krv, ovdje četvoro ljudi, jedna djevojka, dva mladića, jedan stariji čovjek su pogođeni. Gdje je poginula prva su Ada Delberović i Olga Sučić, koji su poginuli. Pored mene je poginuo Šabanović, kojeg čujem da nikad u životu nisu spomenuli, i njegova žena Olga isto, jel Olga, ja mislim da se je zvala mu, ona je ranjena bila. Spašavajući, eto da izvučem tu njegovu suprugu, ranjen sam ja bio. U mene su odveli u bolnicu, gdje sam gore ležao par dana. Pustili su me, odmah sam se vratio aktivnostima. Još uvijek križak ranjen.
onog momenta kada je rahmetli predsjednik Alija Izetbegović naredio mobilizaciju rezervnog sastava milicije u septembru 1991. Jedan dobar dio sarajevskih taksista je angažovao se i uključio se u rezervne sastave gdje je uniformisan i naoružan. Kroz te aktivnosti, pošto je prvi udar agresora primio rezervni sastav, odnosno policija, kasnije je dio patriotskih snaga. U prvom naletu agresora, jedan dio tih taksista koji su bili pripadnici rezervnog sastava milicije je i poginuo. Mi znamo i sami što smo nam kasarne predstavljali u centru grada i oko grada gdje se nalazila Jugoslovenska narodna armija. Nisu se građani mogli šetati gradom ni tišta, jer najviše snajperska djelovanja su vršena baš iz tih kasarni. Naprimjer, kasarna Maršal Tito je bila najgora kasarna, jer tuda se moralo voziti 300 nasada da bi neko prešao iz Novog grada u stari dio grada. Pa smo mi pokušavali da vidimo kako da ometamo te kasarne na bilo koji način da bi omogućili našim građanima što bezbolniji prijevoz od Novog grada do starog grada. Kad su krenuli da izlaze iz kasarni, to je bilo veoma i veliko olakšanje za građane ovoga grada. Pri njihovim izlascima iz kasarni, oni su sve što su mogli uništiti, oni su uništili. S tim da smo mi našli veoma dosta dugi cijevi koji su bili izvađene, udarne igle i još ovako neke stvari, i onda su naši ljudi tu popravljali. Naprimjer, u kasarnoj rami Salčin, nekadašnji Viktor Bubanj, kada smo ušli i kod prijetresa jedne kancelarije, našli smo spisak od jedno 150-200 ljudi koji su trebali likvidirati u gradu Sarajevu, zato što su oni bili, dajmo reći, osnivači Zeleni beretki, Patriotske lige, ljudi koji su bili u teritorijalnoj odbrani. I onda mi smo predali taj spis ljudi u takozvanom tom momentu TO, to jest prvom korpusu, da se pročitaju ta imena ljudi. Na tim spiskovima je bilo i naši taksista između 20 i 30, na primjer Hatić Fuad, Mago Dadino, Asko Prazna, Mirza Lipovača i još mnogi taksisti. Kao taksista 92. uoči rata imali smo pregovore. Ja lično kao taksista sam imao pregovore u kasarni Rajlovac sa od kolege 253 bratom. Ne znamo ime i prezime, ali žive. Batko se zove. Oči smo na zadnji sastanak razgovor u kasarni sa Šačilom Arnautovićem, bezbednjakom, tad kapitanom prve klasi. Izvukli smo 480 automatskih puški, nove, i 80 puškomitraljeza, isto novi. Sa 150 metaka u refuzi smo dobili, pa smo napunili. To je bio naš učešće u ratu, koje smo izvukli to naoružanje, i vjerujem da je izvuklo zapadni dio grada od Sokolja do Velešića, to dio, taj dio naoružanja. Jer se to naoružanje posjećivalo u Prvoj slavnoj vremenu. Kao taksista od prve osnivačke skupštine u Holiday Innu, tad sam prvi put upoznao rahmetli našeg Aliju Izetbegovića, kasnije vrhovnog komandanta odbrane Bosne i Hercegovine. Njemu sam odao vjeran, znači, predzbornu kampanju, cijeli rat i poslije rata. Ostao sam odan vjeran kao pravi patriota odbrane ovoga grada i države. Jer mi smo branili grad. Jednog momenta da je nas u to vrijeme rahmetli naš predsjednik Alija Izetbegović poslao da napadnemo Čačak, mi bi svi bili dezerteri.
ja prvi, pa svi moje kolege, to garantujem za njim 100%. Ali onaj kad braniš familiju za sebe, pa grad, pa da kažem udruženje, pazi, udruženje dio nas ba. Ja sam tu počeo, ja ću tu i završiti. Samo to njihovo stavljanje na raspolaganju, na raspolaganje nama komandantima koji smo rukovodili tim